Jer u 3.40 je udes bio, u 3.20 izlaže na uviđa. Vremenske neprilike gdje navodi decimo, sve govorim iz zapisnika gdje mogu argumentovati, sve imam napismeno. Znači u 3.20 oni izlaze i odgađaju do 6 sati. Ne znam kod čega odgađaju 6 sati. Kad kaže u zapisniku da su vremenski uslovi isti, znači oni 2 sata i 15 minuta je bilo za namještanje uviđaja. I šta da uradimo?